Od početka pandemije koronavirusa u Bosni i Hercegovini Merhamet, regionalni odbor Tuzla, podijelio je 1380 paketa za socijalno ugrožene građane sa područja Tuzlanskog kantona, a u mjesecu Ramazanu 6211 iftara dostavljeno je na kućne adrese. Zbog pandemije koronavirusa veći broj ljudi ostalo je bez posla, zbog čega se povećava i broj apela za pomoć na koji nastoje odgovoriti u Merhametu, kazala je direktorica Mensura Husanović. Mi jesmo ta organizacija da budemo, da pomažemo ljudima baš u momentima kad je nema, da kažem, kad su te krizne situacije, kad je sve. Mi smo od početka pandemije u Tuzlanskom kantonu do mjeseca Ramazana, to je od 12. marta do mjeseca Ramazana, podijeli 1385 paketa za socijalno ugrožene, za građane koji su nam se javljali, jer je bilo puno građana u tom momentu gdje su se javljali gdje nemaju šta jesti, na koji način, onda ostali su bez posla, puno je toga bilo. Nastavak je bio Ramazan mjesec gdje smo podijelili 6211 iftara na kućni prag na Tuzlanskom kantonu. Znači, mi smo nastavili na taj način tog i nošenja i obroka i svega na kućni prag, odnosno iftare smo na taj način socijalno ugrožene građane na Tuzlanskom kantonu. Mislim da smo dobar dio obuhvatili, ne mogu reći nikada da smo sve to obuhvatili, da smo došli do svakog kome je naša pomoć potrebna, ali ja mislim da nikog nismo ni vratili, ni telefonski putem koje se obratio nama, da nismo mu pomogli. Pritisak na Tuzlanski Merhamet raste u isto vrijeme kada se i broj donatora smanjuje. Međutim, kontinuiranu podršku imaju od grada Tuzle. Želim da se zahvalim gradskoj upravi, znači gdje su izašli u susret. Mi smo na početku pandemije poslali zahtjev gdje smo vidjeli, pored redovnog financiranja grada Tuzle, gdje ide svaki mjesec tranše redovno, oni su i na naš zahtjev, odnosno mi smo poslali zahtjev gradu Tuzla, i oni su na naš zahtjev odobrili rebalans budžeta, rečenicu mogu da kažem, da vidimo na koji način možemo da nahranimo ljude, da nam niko u Tuzli ne bude gladan. Evo, takva je rečenica bila. I želim da se zahvalim gradu Tuzli, gradskoj upravi, gdje su želili da sa nama zajedno znači pomognemo te ljude koji su se našli u nevolji, i evo da nastavimo u narednom periodu. Sve više građana u Tuzlanskom kantonu koji su u stanju potrebe, kaže Husanović. Na području grada Tuzle trenutno je 78 porodica koje se hrane u Narodnoj kuhinji Mare Tuzla, a to je 129 korisnika.